Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić započeo je zvaničnu posetu Azerbejdžanu susretom sa predsednikom Ilhamom Alijevim i tom prilikom je istakao odlučnost za jačanje odnosa dve zemlje. Vučić i Alijev razgovarali su o saradnji dve zemlje u oblasti infrastrukture, vojne industrije, energetike i poljoprivrede. Vučić je rekao da je sa Alijevim razmenio najiskrenije i najsrdačnije poruke prijateljstva, međusobne podrške teritorijalnom integritetu Srbije i Azerbejdžana i poručuje da ukoliko se ostvari samo petina stvari o kojima je razgovarano, da će to udesetostručiti trgovinsku razmenu dve zemlje koja trenutno nije na visokom nivou. A ministar prosvete Srđan Verbić najavio je danas da će u narednim nedeljama biti usvojen novi zakon o udžbenicima koji će definisati maksimalnu cenu udžbenika. Udžbenici će biti jeftiniji kad zakon bude stupio na snagu i kad budu odabrani novi udžbenici. Najveći efekat novog zakona osjetit će učenici zbog kvaliteta udžbenika i roditelji zbog cene, rekao je Verbić novinarima u Beogradu. U Srbiji sutra počinje najveći projekat u istoriji emitovanja televizije, digitalizacija, a što će biti urađeno tako što će u Vršcu biti organizovano prvo isključenje analognog signala. Najvećim projektom u istoriji emitovanja televizije omogućeno je pokretanje digitalnog signala koji će od sutra biti dostupan građanima Vršca i okoline, saopštilo je danas javno preduzeće Emisiona tehnika i veze. Vojvodina je u 2014. godini ostvarila devizni priliv od turizma od 200 miliona američkih dolara, što je za gotovo 30% više u odnosu na 2013. godinu, kada je on iznosio 141 milion dolara, saopštio je pokrajinski sekretarijat za privredu. Kao turistička destinacija, Vojvodina svake godine beleži porast dolaska turista, kako domaćih, tako i stranih. A najnoviji podaci Republičkog zavoda za statistiku govore da je u 2014. godini u Vojvodini boravilo oko 370.000 turista, što je za 7% više u odnosu na 2013. godinu, navedeno je u saopštenju. U cilju unapređenja i poboljšanja kvaliteta zdravstvene zaštite građana, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj ove godine planira nabavku jednog ultrazvučnog i 12 savremenijih aparata za hemodijalizu, rekao je za radio televiziju Stara Pazova vršilac dužnosti direktora dr. Aleksandar Omerović. Dr. Omerović je kazao da ima potrebe za zanovljavanjem aparature koja je već stara, a postoji mogućnost aktiviranja rengen dijagnostike na nešto većem nivou. Od 7 predstava na 43. smotri pozorišnih amatera Srema u Irigu selektor Predrag Momčilović predložio je 4 predstave za dodatnu selekciju za susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Kao prvoplasiranu Večera budala dramske sekcije Kuda Branko Radičević i Stare Pazove, drugoplasiranu Živi bič Slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove, zatim Cigani amatera iz Šida i Branka amatera iz Iriga. Nagradu za najbolju dramatizaciju i scenografiju dobila je rediteljka predstave Živi bič Anjička Balaš, za najbolju režiju Aleksandar Baku, za režiju predstave Večera budala, za kostime Danijela Avram, za kostime u predstavi Težina krune Staropazovačke gimnazije. Diplome za najbolja glumačka ostvarenja dobili su Janko Šarkezi i Ana Kanaš. Pohvale za glumačka ostvarenja Igor Piskla, Radica Števanov i Zdenko Kožik, koji je nagrađen i za scenski pokret. Selektor dodatne selekcije Tibor Vajda, reditelj iz Novog Sada, predstavu Živi bič pogledat će u četvrtak, a predstavu Večera budala 26. aprila. Ostoja Rajić iz Novih Banovaca, dugogodišnji preduzetnik i pronalazač i predsednik i osnivač Unije pronalazača Srbije i dijaspore Teslino jedinstvo, ovih dana intenzivno radi na izradi mini hidrocentrale kapaciteta 40 kW za etnos selo Balašević na Rtnju. Podaci o ceni ove investicije još nisu poznati, a Rajić kaže da će se ulaganje relativno brzo isplatiti. U izradu ove mini hidrocentrale ugrađeni su mnogi njegovi pronalasci, a Rajić kaže da u oblasti inovacije ima mnogo krađe i njemu su neki patenti ukradeni, pa zato neki detalji ostaju za sada tajna.
U nastavku vesti govorimo o sportu. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove izgubile su i drugu utakmicu polufinala play-offa za titulu prvaka Srbije. One su poražene još jednom od Vizure u Novom Beogradu sa 3-1 u setovima, koja sada vodi u pobjedama sa 2-0, pošto je prvi meč također dobila sa 3-0. Treća utakmica između ove dve ekipe će se igrati sutra u Staroj Pazovi, a u finale će ekipa koja prva stigne do 3 pobjede. Sutra nas očekuje vedro i sveže, ponegde i maglovito vreme. Tokom dana sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 4 stepena, maksimalna dnevna oko 19 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.